Sava osiguranje je već treću godinu zaredom zvanično osiguranje Srpskog atletskog saveza, a pored toga i oficijalno osiguranje 6. Serbian Open Indoor Meetinga koji je održan 24. februara 2021. godine u Atletskoj dvorani u Beogradu. Interesovanje Sava osiguranja za atletiku počelo je pre više godina osiguranjem takmičara koji putuju i učestvuju na različitim inostranim takmičenjima. Prva je bila polisa putnog osiguranja sportista, polisa osiguranja lica za vreme putovanja i boravka u inostranstvu. Kasnije, saradnja se sa ciljem podrške razvoja atletike i uključivanja što većeg broja mladih ljudi u ovaj sport proširila na sponzorske aktivnosti. Sportsko sponzorstvo jeste efikasan marketinški alat koji omogućava sponzoru da poveća svest o brendu koji želi da predstavi. Takođe je i činjenica da je sponzorstvo sporta postalo efektivna marketinška strategija za mnoge kompanije, ali isto tako i efektivan izvor prihoda i značajna podrška sportskim organizacijama. Inicijativa Sava osiguranja je i više od toga vođena željom da bude uz naše takmičare širom sveta u svakom trenutku i podeli sa njima radost osvajanja titula, dobrih rezultata i širenja misije sjajnih sportista koje ima naša zemlja. Sve u skladu sa sloganom Nikad sami.